U sportskoj hali u Velikom parku danas je na zanimljiv način mališanima predstavom prilagođenoj njihovom uzrastu prikazano pravilno ponašanje u saobraćaju. Naziv predstave Pažljivko govori koliko je bitno naučiti pravila saobraćaja i biti pažljiv kako bi zaštitili sebe od potencijalnih neželjenih posljedica. Mališani su sa ushićenjem odgovarali na pitanja i u zabavu naučili kako da i oni postanu Pažljivko. Cilj ove aktivnosti je da se kod dece obezbedi kontinuirano prisustvo tema o bezbednosti saobraćaja tokom celog školovanja. Osim aktivnosti sa decom, sprovodimo aktivnosti sa srednjoškolcima i naravno sa svim drugim učesnicima u saobraćaju koji budu posjetili naše ove događaje. U Srbiji nije dovoljno razvijena kultura bezbednog ponašanja u saobraćaju. Primjera radi, u Švedskoj upotreba sigurnosnog pojasa na zadnjim sedištima je 98%, a na prednjim sedištima 97%. U Republici Srbiji na zadnjem sedištu je samo 9% upotreba sigurnosnog pojasa, a na prednjim tek 76%. Predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja i zamjenik gradonačelnika Užica Nemanja Nešić zahvalio se agencijama za bezbednost u saobraćaju i ostalima koji su uzeli učešće u organizaciji ovog događaja. Mi kao lokalna samouprava i Savet za bezbednost saobraćaja pripremili smo čitav niz mera koji bi se u nekom narednom višegodišnjem ciklusu realizovao kako bi se i ti statistički podaci, ali i generalno situacija na terenu napredila da budemo sredina sa što manjim brojem i žrtava, ali i saobraćajnih nesreća koji su, još jedan put ponavljam, sa jedne strane posljedica određenog neadekvatnog ponašanja svih učesnika u saobraćaju, nedostataka saobraćajne kulture, ali i vrlo često neadekvatne saobraćajne infrastrukture. Pored najmlađih i učenici viših razreda mogli su da nauče nešto novo i da shvate važnost ispravnog ponašanja u saobraćaju. Prisutni su bili u prilici da provere važnost pojasa i da im ta navika postane rutina, jer u velikom broju saobraćajnih nesreća ne bi bilo nastradalih da je pojas bio vezan. Situacija u našoj zemlji nije na zavidnom nivou, pa se na ovakav način želi podići svest građana o važnosti pravilnog ponašanja u saobraćaju. Osjećao se fantastično, mislim, malo sam se uplašio, pošto ovo nikad nisam doživljavao i nisam mnogo bio kao vozač, ono, nisam imao mnogo iskustva sa tim i preporučio bih svima da se i vozačima i suvozačima i ljudima na zadnjim sedištima da se vežu, jer je ovo mnogo opasno i pri većim brzinama teške posljedice mogu da budu. Malo sam uplašena, ne bi mogla zamisliti šta bi se desilo da nisam vezala pojas, sigurno bi imala neke velike povrede na sebi. Na kraju mališanima su dodeljeni pokloni kao i knjige u kojima je u savršenu ilustraciju i tekst prilagođen njihovom uzrastu prikazano pravilno ponašanje u saobraćaju. A za starije ponovo je istaknuto pravilo da kada piješ ne voziš, biraj život, vozi trezan.